Ovo je prvi u nizu sastanaka na nivou predškolskih ustanova, kome su pored direktora vrtića iz okruga prisustvovali i direktori vrtića iz Knjaževca, Svrljiga i Vlasotinca. U narednom periodu biće formirani aktivi direktora vrtića u Nišavskom i Topličkom okrugu. Na ovaj način započete su pripreme za primjenu novih osnova predškolskog programa. Organizovanje u okviru aktiva je preko potrebno, posebno u ovom trenutku, zato što se u našem obrazovnom sistemu i konkretno u oblasti predškolskog vaspitanja i obrazovanja dešavaju neke krupne promene. Jedna od njih je uvođenje novih osnova predškolskog programa, s obzirom da će po prvi put u istoriji predškolskog obrazovanja uvođenje novih osnova programa biti sukcesivno, znači neće sve predškolske ustanove u Srbiji krenuti istovremeno sa primenom, odnosno implementacijom novih osnova programa, već će od septembra 2019. započeti neke ustanove da bi se neke priključila ovom procesu tek septembra 2022. godine. Direktorka predškolske ustanove Čikajova Zmaj Milka Colić kaže da je u vrtiću sve spremno da od septembra počne primjena novih osnova predškolskog programa. Ona dodaje da je inicijativa za formiranje aktiva direktora predškolskih ustanova potekla iz vrtića Pirot. Razmišljali smo i došli do ideje da bi bilo dobro da odavde pokrenemo sve nešto što nas čeka u budućnosti, a to znači one nove osnove programa, a o kojima možemo najbolje čuti i najbolje koga možemo pitati, to su naši savjetnici školske uprave. U predškolskoj ustanovi Čikajova Zmaj seminar za radnike o temi psihičko i socijalno vršnjačko nasilje, prepoznavanje, intervencije i prevencije biće održan u subotu 9. februara u vrtiću Neven.